U fokusu aktivnosti Udruženja Euroroam Tuzla je oblast obrazovanja, obrazovni procesi i stimulacija obrazovanja Roma. Detalje o cijelom tom procesu i kako je sve to zamišljeno u narednom periodu kazat će nam predsjednik Udruženja Euroroam Tuzla, Nedžad Jusić. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama i svim gledalcima. Znamo mi već koliko vaše udruženje radi na promociji obrazovanja i koliko imate tu želju da što veći broj Roma prođe kroz obrazovni sistem zarad njihove bolje budućnosti. Ali evo nekako u posljednje vrijeme baš ste se usmjerili da intenzivirate, da tako kažem, te aktivnosti. Bili ste i kod premijera Tuzlanskog kantona. Da. Pa ja bi prije svega samo možda da ja prije nekih, hajde, par godina, od prije par godina nisam više predsjednik udruženja, nego projekt menadžer u udruženju. Došlo je do smjene na kraj krajeva, želimo mlade i obrazovane, također Rome, Romkinje, da budu na čelo udruženja i da oni na kraj krajeva sa svojim utjecajem naprave pozitivan pomak i da budu primjer drugoj djeci, u stvari, učenicima, da obrazovanje se uvijek isplati, da je obrazovanje investicija. Mi kada smo formirali Udruženje Roma, Euroroam, još davno, 2004. godine, cilj nam je bio da okupimo nadarene, obrazovane i uspješne Rome. Kako bi na jedan određeni način smanjili stereotipe i predrasude spram Roma. Ja sam svjestan toga. Da mi u potpunosti nećemo moći smanjiti stereotipe i predrasude. Ali su oni postepeno smanjili? Postepeno ide, pa ima pomaka i to dobrih pomaka. Ima, možda ja, moji kolege koji radimo u ovom kompletnom procesu i ne vidimo. Ali vidim ja reakcije drugih ljudi i institucije da ima tu pomaka i išli smo ka tome da usmjerimo svoje aktivnosti ka obrazovanju. Jer mislim da je to recept za izlazak iz ovog začaranog kruga. Ok, mi smo u početku išli nešto iz socijalnih programa, nešto iz socijale i ok, to je super, ali to je trenutačno. Sa tim i ne nedostatno. Može, nedostatno, ali ne možemo riješiti problem i uvijek ćemo se vrtiti u krug. Uvijek ćemo se u krug vrtiti. Koliko mi imamo, bez obzira da li to bio Rom, ne Rom, bilo tko, obrazovan čovjek, lakše će se snaći u društvu. Lakše, bez obzira da li ima posao, ne, lakše će se snaći. I mi smo, evo, zahvaljujući Romskom obrazovnom fondu, već dugi niz godina obezbijedili određene programe da pomognemo romskoj djeci koja pohađaju srednje obrazovanje na području Tuzlanskog kantona. Jedno istraživanje smo radili 2012. 13. godine prije ovog programa, i bilo je solidan broj romske djece koje se upišu u srednje škole. I to je bilo i dobro. Ali, nažalost, na kraju školske godine 50% te djece nema. Odustanu, odu. I na kraju kada smo pitali u ministarstvu, u školama, gdje su ta djeca, oni su rekli, ne znamo, srednja škola nije obavezna, mi nismo obavezni da ih pratimo i to je nama bio alarm u stvari da potražimo tu djecu, da tu djecu sačuvamo. I na našu sreću i na sreću učenika. Ti, da nađete mentore. Pa to je sastavni dio tih aktivnosti da nas je Romski obrazovni fond podržao, da toj djeci danemo prvenstveno stipendiju, jer ipak trebaju djeci na kraju krajeva određene potrepštine za školu. Što je vrlo važno, svaki taj učenik je imao mentora koji ga je pratio skoro svaki dan, da li on dolazi u školu, ne dolazi u školu, da li ima kakvih problema. Gdje mu treba pomoć? I gdje mu treba pomoć. Onda dodatno smo mu angažovali tutora, odnosno nastavnika kome je pružao dodatnu podršku, da ga ojača. Ne samo, da mu da to samopouzdanje. Tako, da to je najvažnije. Samo malo pažnje svakom djetetu treba i on ostaje. I na naše zadovoljstvo i na sreću te djece danas imamo odsipanje svega oko 5%. Pazite, mi smo sa 50 smanjili na 5%. Djeca prelaze iz razreda u razred, ostaju u školske klupe i što je još vrlo važno. Mi smo, mislim, jedini u regionu Tuzlanski kanton
gdje imamo, evo, 2 godine, mi pratimo to, prelazak iz osnovne škole u srednju školu 100% djece. Znači, sva romska djeca koja uđu koja završe, koja završe 9. razred, upišu se u srednju školu. Jer znaju da će imati podršku od nas, znaju da će imati stipendiju i jednostavno oni ostaju. To je veliki uspjeh, to nema nigdje u regionu, jer ja budem i na drugim konferencijama, nema. Oni se začude na kraju krajeva kako smo mi to uspjeli. Uspjeli smo na kraju krajeva za saradnjom sa roditeljima, sa djecom, sa školom, sa nastavnicima. Stvarno je naporno, ali ne želimo svog truda i rada da ta djeca uspiju. Zahvaljujući tome, mi trenutno imamo 10 studenata Roma na području Tuzlanskog kantona. Pazite, mi unazad 6-7 godina jednog nismo imali studenta. Mi trenutno imamo 10 studenata. Kroz jedan drugi program, također koji financira Romski obrazovni fond i Evropska unija, mi podržavamo i te studente. Odnosno, kroz naš program 7 studenata, a kroz drugi program Romskog obrazovnog fonda ta 3 studenta se podržavaju. Ti studenti imaju stipendiju, solidnu stipendiju, imaju 1000 eura od nas za jednu akademsku godinu, plus obezbijedili smo im i tablete, znači da mogu pratiti na kraju krajeva nastavu, i plus ti studenti imaju mentor koji im pomažu. I evo, vidi se uspjeh. Vidi se. Ja mislim da će ove godine 3 studenta da će diplomirati. Razumijete? I znači, jednostavno meni je uglavnom cilju da mi imamo obrazovan kadar, da stvorimo romsku elitu na kraju krajeva koji će biti konkurentni na tržištu rada. Koji će biti konkurentni na tržištu rada i koji će biti partner strukturama vlasti i svim drugima na rješavanje. Tako je. Jer pazite, ja stalno to zagovaram. Evo da nemamo puno vremena, bili ste kod premijera. Što je kazao premijer? Koliko ste zadovoljni generalno podrškom vlasti na ovom prostoru? Nije krutazija, jer znaju mnogi kad ja govorim, pričam, da ću ja reći ono što jest. Razumijete, nije krutazija, ja se stvarno zahvaljujem, iskreno se zahvaljujem premijeru Tuzlanskog kantona kao i ministru za rad i socijalnu politiku. Sa njim smo razgovarali o trenutnim aktivnostima i mogućnosti budućim aktivnostima koje planiramo zajedno sa vladom Tuzlanskog kantona, gdje smo dobili punu podršku, prvenstveno na kraju krajeva i premijer dolazi iz obrazovanja i njemu je drago na kraju krajeva što smo se mi posvetili obrazovanju i rekao je da ćemo imati punu podršku u narednom periodu prilikom obrazovanja Roma. Imamo jedan segment također iće preko Ministarstva za rad i socijalnu politiku zapošljavanje Roma. Jel evo već dugi niz godina oni već jedan dio financijskih sredstava odvajaju za zapošljavanje Roma preko službe za zapošljavanje. To će se i dalje nastaviti i mi ćemo sigurno u narednom periodu i napraviti određene sporazume zajedno sa vladom Tuzlanskog kantona kako ćemo unaprijediti našu saradnju kao i samo življenje Roma na području Tuzlanskog kantona. Jer pazite, ja sam na početku rekao, ok, potrebna je socijalna neka davanja, ali nemojmo se samo tome vezati. Hajmo nadgradnju napraviti neku kad su u pitanju Romi. Hajmo pričati o tom obrazovanju, učešću samih Roma u određenim tijelima gdje se kreiraju politike, gdje se jednostavno stvari neke donose za dobrobit i Roma i svih građana na području Tuzlanskog kantona, i siguran sam u tome da ćemo sa ovom vladom to uspjeti i da ćemo na kraju krajeva imati željene rezultate. A zahvaljujući svim tim našim nekim saradnjama sa institucijama vlasti, sa saradnjom, evo, mi smo uspjeli kao udruženje Roma Eurorom da se nametnemo Vijeću Evrope i Evropskoj uniji koji finansiraju jedan projekat Rom Acted, i on se u ovom kompletnoj regiji se implementira pomenuti projekat. I evo, mi smo dobili tu i obavezu na kraju krajeva da implementiramo pomenuti projekat Rom Acted, a on se odnosi na uspostavljanje efikasnije saradnje između lokalnih
lokalni nivoa vlasti i same romske zajednice. Na taj način da ćemo formirati zajedničke radne grupe od Roma i od predstavnika institucija vlasti na lokalnom nivou u Bosni i Hercegovini. Nažalost, imamo svega 12 općina. Zbog ograničenja svega toga, između ostalog, sa područja Tuzlanskog kantona je grad Tuzla i Kalesija trebala da bude. Gdje ćemo formirati te radne grupe i gdje ćemo na tim zajedničkim sastancima kreirati akcione planove da vidimo šta je potrebno Romima, šta mogu institucije vlasti da urade i da zajednički krenemo u akciju. Do sad je bilo, strukture vlasti nekad kreiraju neku politiku bez Roma. To možda nije prioritet samim Romima. S druge strane... To je ono isto kao kada kažemo da se donose odluke bez pitanja struke. Tako je. Tako je, da. To je suština. I evo kratko, imamo još minutu da nam kažete, dakle, doći će do tih, do realizacije svega zamišljenog, dakle, sa lokalnim zajednicama. Vrlo kratko, a bilo je riječi o uvođenju romskog jezika u škole na području Tuzlanskog kantona. Hoće li biti i koliko je značajno? Vrlo kratko, molim vas. To je najznačajniji segment za Rome na području Tuzle, Tuzlanskog kantona i Bosne i Hercegovine. Ja ovom prilikom apelujem još jednom na Pedagoški zavod Tuzlanskog kantona, jer kod nja se već nalaze dokumenti, predlog za nastavni plan i program za uvođenje romskog jezika u osnovnim školama kao fakultativnu nastavu, da pokrenu već tu inicijativu, da ode ka vladi Tuzlanskog kantona i premijer je podržao to i on je rekao da će on vidjeti da se to ubrza, ali evo ja tražim, jer jednostavno molim sve nadležne institucije da nam omoguće da izučavamo, da uče naša djeca romski jezik, samim tim ćemo sačuvati svoj identitet. Tako. Jer ja se plašim, ukoliko ovo ne bude za narednih 20 do 30 godina, da neće biti Roma. Neće se znati za romski neće jezik. Neće se znati, da. I ja sam siguran u tome da ćemo mi to uspjeti u narednom periodu. Biće prilike da razgovaramo opširnije o ovoj i drugim temama vezano za ovo udruženje. Hvala vam za odvojeno vrijeme. Želim vam da sve ovo što ste govorili i ostvarite i još mnogo toga. A napretka zaista ima, pričat ćemo nekom drugom prilikom. Hvala za gost. Hvala vam.